Zbog povećanog broja zaraženih virusom korona veći je i broj hospitalizovanih pacijenata. Kapaciteti opšte bolnice u Nikšiću skoro su popunjeni. Prema riječima direktora te zdravstvene ustanove, doktora Ilije Ašanina, preostalo je 13 slobodnih kreveta, a odrađena je i reorganizacija u poslu i odjeljenjima koja će biti namijenjena za prijem COVID pacijenata. Mi smo sada u režimu rada faktički COVID uslova. Ovdje smo po odlukom kriznog štaba radimo samo ambulantni pregled koji je hitan, tako da su osoblje iz ove čiste bolnice, da tako nazovem, na raspolaganju. Napravili smo duple smjene u COVID bolnici. Jedan dio i glavnih sestara se nalazi sa drugih odjeljenja u COVID bolnici, tako da ćemo svi biti na raspolaganju ako to bude trebalo u nastavku. Mi smo po nalogu kriznog štaba oslobodili odjeljenje ortopedije, a po potrebi možemo osloboditi odjeljenje i uho, grlo i nos. Iako broj novooboljelih ne opada, svi pacijenti kojima je neophodno bolničko liječenje bit će zbrinuti. Dnevno se u opštoj bolnici odradi oko 70 pregleda. Prije, mislim, 7 ili 8 dana 20 lakših pacijenata prebacili u klinički centar, inače prebacujemo i lakše pacijente u bolnicu Brezovik. To je negdje sastavni dio dogovora za rasterećenje opšte bolnice Nikšić, imajući u vidu da opština Nikšić zajedno sa opštinom Berane i evo sada vidim Podgoricom su, ajde kažemo, tri grada ili tri opštine koje su najviše opterećeni sa ovim što se dešava sa COVID-om. Svi oni koji treba da budu primljeni na bolničko liječenje bit će primljeni i bit će zbrinuti u bolničkim uslovima. Znači, nema ograničenja, samo opšte stanje pacijenta je nešto što može da ograniči eventualno njegov boravak na bolničkom liječenju. 5 ljekara i 13 medicinskih sestara je COVID pozitivno, a svakodnevno kolegama u Nikšićkoj opštoj bolnici pomoć pruža po jedan ili dva ljekara iz kliničkog centra Crne Gore. U dogovoru sa kolegama iz kliničkog centra dolazi svaki dan po jedan ili dva specijalista da pomogne našim kolegama u COVID bolnici. To je nešto što je zajednički dogovor i nešto što je proizvod jedne zajedničke saradnje i normalno funkcionisanje zdravstvenih ustanova u sistemu crnogorskog zdravstva. Dr. Ašanin je ponovio da je stanje koje trenutno imamo samo odraz nepoštovanja donešenih mjera u cilju sprječavanja širenja infekcije, kao i neodgovornog ponašanja pojedinaca i grupa. Još jednom je apelovao na sugrađane da se nose zaštitne maske, poštuje distanca i izbjegavaju mjesta gdje se okuplja veći broj ljudi.